Ovo su kamenje, odnosno lava sa vulkana Etna. I možemo da vidimo da nije radioaktivno. Ima neka verovatno zračenja od telefona. Međutim, sad ću da vidim, u istoriji je išlo do skoro 25 mikrosimensa radijacija. Tako da ima nekog zračenja. Evo vidite kako se sad penje radioaktivna lava, odnosno kamenje sa vulkana sa Sicilije.